Jak zemljotres ponovo je pogodio okolinu Petrinje oko 18 časova, osjetio se u sjeverozapadnim dijelovima Srpske. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske, bio jačine 5,1 stepeni po Richteru i trajao 10 sekundi. Podrhtavanje se osjetilo i u Banja Luci, Prijedoru i Gradišci. U Kostajnici, u kojoj su u zemljotresu 29. decembra stradali brojni objekti, stanovništvo je večeras izašlo na ulice. Došao sam da prođem kroz grad, da vidim, ljudi su na ulicama, za sad niko ništa nije prijavio. Kontaktirao sam policiju i dom zdravlja, nema nikakvih prijava za sad. Trenutno sam u zgradi opštine, ovdje vidim da ima novih pukotina, novog oštećenja. Trenutno stanje je tako, ljudi su ustrašeni, na ulicama su. Ovaj zemljotres je jači i mogao je da se osjeti u sjevernom dijelu Republike Srpske. Ovakvi zemljotresi poslije onako jakog zemljotresa, znači koji se desi 29.12. se očekuju u nekakvom periodu, ne možemo mi to da predvidimo, znači koliko, ali obično se oni javljaju i godinu dana, čak i više poslije glavnog zemljotresa.